projekat podrška unapređenju konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u centralnoj Srbiji ušao je u završnicu. Posle godinu dana intenzivnih obuka i različitih radionica koje je realizovao razvojni biznis centar Kragujevac, očekivanja su da će proizvođači hrane i pića u Šumadiji, pogotovo u uslovima pandemije koronavirusa, u buduće bolje koristiti mogućnosti digitalizacije i svoje proizvode plasirati preko internet stranica. Projekat je finansirala Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU-PRO. Pored obuka sa našim korisnicima radili su iskusni konsultanti, biznis konsultanti koji su im pomogli da unaprede različite aspekte svog poslovanja i različite poslovne procese. Pa su tako unapređeni poslovni procesi koji se tiču promocije na društvenim mrežama, unapređen vizuelni identitet proizvoda kroz dizajn pakovanja, dizajn etiketa i tako dalje. Takođe, neki korisnici su dobili poslovnu podršku konsultanata i mentoring vezan za biznis planiranje, vezan za marketing planiranje. Neki korisnici su takođe dobili i podršku u vidu pomoći u izradi web sajtova koje do sad nisu imali i koji će im naravno pomoći da postanu vidljiviji i prepoznatljiviji na tržištu. Radili smo i na tome da širimo mrežu budućih konsultanata, pa smo tako okupili mlade profesionalce sa teritorije naše Kragujevca i okruženja, koji su razvijali i jačali svoje konsultantske kompetencije i učili kako da pružaju podršku malim i srednjim preduzećima, nakon čega smo razvili i napravili jedan novi alat, jedan novi instrument koji će pomoći kompanijama sa jedne strane da dođu do podrške koja im je potrebna od strane stručnjaka i mladih profesionalaca, a sa druge strane mladim profesionalcima da se povežu sa kompanijama. To je platforma koja se zove Talent Hub, talenthub.rs, je dakle nova platforma i novi alat koji stoji na raspolaganju i kompanijama i mladim profesionalcima da preko koje mogu da se povežu i da uspostave saradnju koja je potrebna i jednima i drugima. Učesnici završne konferencije održali su online panel na kome je podvučena crta, odnosno zaključeno da su održani programi obuke bili usmereni na ekonomsku temu broj 1 u svetu, a to je prilagođavanje uslovima poslovanja u vreme pandemije koronavirusa. Proizvodnja hrane ima veliku perspektivu, nikada nije propala, ali je bitno naglasiti da je treba podržavati savremenim alatima, odnosno pomoći preduzetnicima da do kupaca dođu u internet dućanima. U Šumadiji je 16 preduzeća prošlo kroz program obuke za digitalno poslovanje. Na konferenciji, osim predstavljanja rezultata, jedan deo konferencije, jedan panel posvetit ćemo upravo diskusiji na temu prilagođavanja poslovanja i pronalaženja novih načina za unapređenje poslovanja u ovim izazovnim uslovima u kojima se nalazimo i u kojima su preduzeća prinuđena da posluju. Tako da ćemo razgovarati i o mogućnostima za digitalizaciju poslovanja, za izlazak na internet i korišćenje tih digitalnih alata, internet alata koji nam mogu olakšati poslovanje i da vidimo šta je to što možemo da učinimo u ovim uslovima i na polju marketinga, i na polju promocije, i na polju prodaje, kako bi proizvođači i mali i srednje preduzeće mogli zaista da održe svoje poslovanje i da se pripreme, dakle, za neke bolje uslove i periode koje svi očekujemo i koji će naravno u jednom momentu i doći. Ono što isto moram da kažem i što mislim da je važno reći, programi poput ovog EU-PRO programa koji je podržala Evropska unija su veoma značajni i pružaju ogromnu podršku malim i srednjim preduzećima i mislim da će jedan od zaključaka današnjeg skupa i biti da takvih programa je potrebno i važno da bude i dalje i da je podrška donatora međunarodnih organizacija i domaćih organizacija izuzetno važna u tom segmentu, tako da se omogući i u perspektivi malim i srednjim preduzećima da kroz programe poput EU-PRO programa mogu unaprediti različite segmente svog poslovanja i dobiti podršku stručnih lica, stručnih konsultanata koji će im u tome pomoći.
savremene tehnologije su proces koji se ne može zaustaviti, i napredak i razvoj, i u tom smislu je vrlo važno da svi mi, a samim tim i privreda i mala i srednja preduzeća i poljoprivredne gazdinstva i preduzetnici, budu na tragu i da prate, dakle, sve što se dešava na tržištu, da osluškuju, da prate savremene trendove, savremene tehnologije, jer prosto i kupci danas razmišljaju na druge načine, koriste druge alate, koriste druga sredstva da dođu do informacija, i zaista je neophodno, bez obzira na sadašnju situaciju, da male i srednje preduzeće i preduzetnici budu u skladu sa onim što su potrebe kupaca. Dakle, kupac je uvek na prvom mestu i moramo pratiti šta to kupac radi, kako kupac razmišlja, kako kupac dobija informacije i šta je to što je njemu potrebno, i prema tome, dakle, naše poslovanje planirati, krojiti, dizajnirati, i to onda može da donese dobre rezultate i ono što očekivane, zapravo željene ishode. Pandemija je donela otežavajuće okolnosti svim ekonomijama na svetu. Uslovi su sve suroviji, jer do juče i sigurne industrijske grane poput avio saobraćaja ili turizma se gase. Projekat unapređenja konkurentnosti je dobrodošao u vreme kada na tržištu mala i srednja preduzeća vode velike bitke za opstanak. Projekat koji realizujemo u Kragujevcu, zapravo u Šumadiji i istočnoj Srbiji, koji se zove podrška razvoju poslovanja proizvođačima i prerađivačima hrane i pića, realizuje se od novembra prošle godine, zahvaljujući podršci Evropske unije u okviru EU Pro programa podrške razvoju opština u Republici Srbiji. Projekat realizuje razvojni biznis centar u partnerstvu sa Centrom za preduzetništvo, takođe iz Kragujevca. Tokom ovih godinu dana projekat je imao za cilj da podrži mala i srednja preduzeća sa pomenute teritorije koja se bave proizvodnjom i preradom hrane i pića, i mi smo tokom ovog perioda od nekih 12 meseci obuhvatili 16 malih i srednjih preduzeća i poljoprivrednih gazdinstava koja se bave različitim proizvodnjama različitih proizvoda u okviru, da kažem, te prerade hrane i pića. Kako smo ih podržali u ovom periodu? Na više načina. Najpre, svi naši korisnici, mali i srednji preduzeći i poljoprivredne gazdinstva, dobili su nekoliko vrlo važnih i korisnih obuka kako bismo unapredili njihove kapacitete vezane za marketing i promociju njihovih proizvoda, za poslovanje na društvenim mrežama i promociju na društvenim mrežama, kao i prodaju uopšte. Takođe, budući da se projekat realizovao u vreme pandemije i situacije sa kojom su se naši proizvođači suočili, teškom situacijom na tržištu, takođe jedna od obuka ticala se upravo načina poslovanja i mera podrške koje je Vlada Republike Srbije ponudila i stavila na raspolaganje malim i srednjim preduzećima. Proizvođači hrane i pića u Šumadiji prošli su obuku kako da unaprede marketing i razviju promociju na društvenim mrežama. Među njima su proizvođači meda, hrane za decu, domaće zimnice, sokova, jednom rečju zdravih proizvoda, jer je i bez pandemije potreba za ovim artiklima neprolazna.